Pirot ima izvedene uslove za razvoj seoskog turizma na Staroj planini, ali je potrebno uložiti sredstva i obnoviti i izgraditi objekte da se stvore uslovi za dolazak većeg broja turista u naša sela. Zato je potrebno da se turistička organizacija podigne na viši nivo, potrebno da svojim zalaganjem oživi turizam u Pirotu. A da bi to ostvareni, mora više da radi na reklamiranju i marketingu. Mora da se predstavljaju atrakcije, brendovi, sajmovi kao i kulturna, istorijska i prirodna bogatstva Pirota putem štampanog ili video materijala kao što su razne brošure, flajeri, reklame, internet, prezentovanje putem društvenih mreža. Potrebno je formirati info centar koji će unaprediti sistem informisanosti sa naglaskom na oblasti kulture, sporta i turizma. Brendiranje i promocija su veoma važni za privlačenje turista i kreiranju imidža regiona kao turističke destinacije. Pirot obiluje zdravom hranom za kojom žude turisti, zato moramo da omogućimo i pružimo priliku Pirotčancima da prezentuju svoje proizvode, da prezentuju brendove Pirota i samim tim povećamo potražnju i priliv turista u naš grad. Pored inicijative koje smo pokrenuli da objedinimo najvažnije pirotske brendove i da sajam peklane kobasice još više unapredimo, takođe opštinski odbor Srpske radikalne stranke Pirot zalagat će se da u sklopu Pirotskog kulturnog leta organizuje još jedna velika manifestacija po ugledu na grad Leskovac, a to će biti sajam pirotskih proizvoda i na taj način bi se omogućilo da se što bolje predstave i približe naši proizvodi, naši običaji turistima, ne samo iz Srbije, već i šire.